Kažem, vojnici u civilu. Bez sad potrebe da naglašavamo čija je uloga veća ili manja, mislim da zaista treba imati u vidu da žene, u stvari žene koje su preživjele ratna stradanja u Bosni i Hercegovini, i dan danas stoje na liniji odbrane ove zemlje. I vjerovatno da bi bila ista, bez obzira na sve. Ipak bi opet išla, kad bi bilo ko od nje krenuo, onih s kojim sam baš bliska, ako bi on krenuo, krenula bi ja. Opet nema veze. Šta god da se desilo, znam šta bi me čekalo, ali opet bi krenula. Mislim da je krajnje vrijeme da mi sami uzmemo u ruke ovaj status, odnosno opstanak svoje zemlje, jer kako vidimo sve je to lijepo i međunarodna zajednica, svi oni nama pričaju, uvijek kažu vi se dogovorite, a mi se ne možemo dogovoriti. Međutim, evo sad ću reći nešto, možda nekima neće biti pravo, čini mi se kad bi žene bile na čelu države da bi se to mnogo lakše riješilo.